Dobro večer, poštovani gledaoci. Primjena novog pravilnika o oporezivanju toplog obroka i regresa u Federaciji prolongirana je do oktobra. Odlučeno je to na sjednici Ekonomsko-socijalnog vijeća. Također, na 90 dana produžena je primjena važećih granskih kolektivnih ugovora kako bi se socijalnim partnerima dalo dodatno vrijeme da usaglase nove. Novim pravilnikom neoporezivi iznos naknade za topli obrok smanjen je sa 2 na 1% od prosječne neto plaće u Federaciji, a neoporezivi dio regresa sa 70 na 50%. Primjena pravilnika sačekat će do 3. oktobra. Ovom odlukom ministrica Jelka Milićević je udovoljila zahtjevu poslodavaca koji su tražili više vremena za prilagođavanje internih akata. Samim tim poslala i signal da je privatni sektor, odnosno privredni sektor u ovoj zemlji jako bitan i da je bitan i glas poslodavaca i ono što oni traže i u kontekstu tog socijalnog dijaloga i jačanja partnerskih odnosa udovoljeno je poslodavcima da imaju dakle obračun poreza tek od 3. oktobra. Ekonomsko-socijalno vijeće produžilo je za još 90 dana primjenu važećih granskih kolektivnih ugovora, koji su se trebali prestati primjenjivati od 14. augusta, jer za 3 mjeseca socijalni partneri nisu uspjeli usaglasiti niti jedan granski ugovor. Najveći su problemi kad su u pitanju plate, kad su u pitanju neka druga prava na veličinu godišnjih odmora, kad je u pitanju topli obrok i tako dalje. Znači, to su nas standardni problemi. Mislim da je važno da je donešena odluka da se produži važnost granskih kolektivnih ugovora za 90 dana, te da se da prostor i vladi, i privatnom sektoru, i sindikatima da ispregovaraju što je moguće bolje i kvalitetnije kolektivne ugovore, te da se izbjegnu bilo kakve mogućnosti tužbi u narednom periodu, a istovremeno zaštite i prava radnika. Mi smo skrenuli pažnju i mi i kolege iz Udruženja poslodavaca da nas to ne smije uljuljkati, da se mora ozbiljno i u dobroj vjeri pristupiti i dalje, jer se već vode pregovori oko svih granskih kolektivnih ugovora da bi se priveli kraju u roku, čak i prije ovih 90 dana. Poslodavci i sindikati potpisali su izmjene preambule općeg kolektivnog ugovora, koja se sada poziva na novi zakon o radu, a očekuje se da će izmjene uskoro biti objavljene u službenom listu Federacije. Poslije toga će doći do proširenja opšte kolektivnog ugovora na sve zaposlene u Federaciji Bosne i Hercegovine, bez obzira na vlasništvo, privatno, državno i tako dalje. Znači, svi će imati ona zagarantovana elementarna prava koje su definisane opštim kolektivnim ugovorom. Novi pristup oporezivanju toplog obroka i regresa propisan je i općim kolektivnim ugovorom, potpisanim početkom februara, a koji je usklađen sa novim reformskim zakonom o radu. Vlada Federacije usvojila izvještaj Ministarstva financija o izvršenju budžeta od 1. januara do 30. juna. Ukupno ostvareni prihodi, primici i finansiranje federalnog budžeta iznose 997,6 miliona maraka, što je 38% planiranog. Ako se plan posmatra na bazi polovine, idealno ostvarenje prihoda bi bilo 1.299,4 miliona maraka, što znači da su naplaćeni prihodi manji za 301,8 miliona maraka, odnosno za 23,2%. Međutim, za razliku od realizacije u odnosu na plan, ukupno ostvareni prihodi bilježe porast od 7% i veći su u apsolutnom iznosu za 67,4 miliona maraka u odnosu na isti period prošle godine. Vijeće ministara nije se izjašnjavalo o analizi stanja na tržištu mlijeka i mliječnih proizvoda u Bosni i Hercegovini. Resorni ministar Mirko Šarović kazao je da je izjašnjavanje o informaciji odgođeno za ponedjeljak kako bi se prikupile dodatne informacije. Ministarstvo kaže u skladu sa ranijim zaključcima Vijeća ministara i u okviru posljednje posjete njemačkog ministra poljoprivrede obavilo razgovore i imalo zvanične sastanke sa predstavnicima međunarodnih organizacija našoj zemlji, koje su uključene u podršku poljoprivrednom sektoru. Na sjednici je usvojen program javnih investicija državnih institucija vrijedan 1.809 milijuna maraka. Ustavni sud Republike Srpske odlučivaće o referendumu o danu Republike Srpske kao i o objavljivanju rezultata popisa stanovništva. Zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine nije postigla saglasnost o ovim pitanjima, kao što prethodno saglasnost nije postignuta ni na sjednici Vijeća naroda. Kao što je bilo i očekivano, veto koji su Bošnjaci uložili na odluku parlamenta Republike Srpske o raspisivanju referenduma i na zakon o popisu stanovništva nije danas podržan sa dovoljno ruku ni na sjednici Zajedničke komisije Vijeća naroda i Narodne skupštine Republike Srpske. A ovo je
činjenica preglašavanja ne jedno nego dva konstitutivna naroda. Svi ovi koji zagovaraju na ovaj način preglasavanjem, nametanjem, moraju biti i odgovorni za sutra bilo kakvo dešavanje, šta se sve može desiti na ovim prostorima. Preglasavanja nije bilo, tvrdi Nenad Stevandić, potpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske. Danas nije bilo nikakvog preglasavanja, nego je osporeno da jedan narod može drugim konstitutivnim narodima i ostalima da nametne svoje mišljenje i da ospori akte koje smo svi zajedno donijeli u Narodnoj skupštini. Stav predstavnika bošnjačkog naroda je jasan. 9. januar ne može biti prihvaćen kao dan manjeg BH entiteta. Ja smatram da se dan Republike Srpske treba tražiti u nekom datumu koji će biti prihvaćen od većine stanovnika Republike Srpske bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost. Osim toga, sporan je i zakon o popisu stanovništva u manjem BH entitetu, zato jer se aktom vlade odbacuje odluka o metodologiji popisa i ne prihvataju objavljeni rezultati popisa stanovništva u BiH. Ovo će imati svoj epilog na Ustavnom sudu Republike Srpske. Smatramo da ovdje nije ništa sporno. Svako onaj bude li struka u prvom planu, nedvosmisleno će potvrditi ovo šta iza čega mi stojimo. Jer ne može se jednim političkim aktom mijenjati demografska slika. Referendum bi u Republici Srpskoj trebao biti održan 25. septembra, a referendumsko pitanje glasi da li podržavate da se 9. januar obilježava i slavi kao Dan Republike Srpske. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je 26. novembra 2015. godine donio odluku kojom su odredbe zakona o praznicima RS-a koje se odnose na 9. januar kao Dan Republike Srpske neustavne. Vijeće ministara nije raspravljalo o formiranju koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma. Predlagač Dragan Mektić je na godišnjem odmoru, no juče je formirana operativna grupa za borbu protiv terorizma dovodi u pitanje potrebu formiranja tijela koje predlaže državni ministar sigurnosti. Osim zbog neprisustva ministra sigurnosti Dragana Mektića, procijenjeno je i da se tačka formiranje koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma skine s dnevnog reda Vijeća ministara zbog jučerašnjih sastanaka predstavnika sigurnosnih institucija kada je formirana operativna grupa za borbu protiv terorizma. Potrebno je, navode iz Vijeća ministara, još jednom sagledati ukupnu situaciju. I da na savjet ministara konačno dođu materijali koji bi trebali da budu usaglašeni, da budu u skladu sa zakonom i ustavom i da odslikaju interes Bosne i Hercegovine da se na adekvatan način uhvati u koštac sa važnim globalnim pitanjima, to je borba protiv terorizma. Vlada Republike Srpske oštro se protivi ideji državnog ministra sigurnosti, smatraju da se radi o prenosu nadležnosti. Ipak nisu imali ništa protiv formiranja operativne grupe. U operativnoj grupi su naši operativci iz svih policijskih agencija koji treba da rade na prevenciji borbi protiv terorizma. U tu operativnu grupu trebalo bi da se slijevaju svi podaci iz Bosne i Hercegovine vezani za terorizam. Njeno sjedište će biti u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela. Sve policijske agencije koje učestvuju u borbi protiv terorizma će dati po jednog svog predstavnika. Ministar sigurnosti podržava formiranje operativne grupe. Nije mi do kraja jasno to ponašanje vlade Republike Srpske koja do jutra tvrdila da je to prenos nadležnosti. A sad ulazi priču u udarnoj grupi koja je postavljena definisana tako da je Ministarstvo bezbjednosti nadležno za nadzor nad radom udarne grupe. Objašnjenje poteza vlade Republike Srpske, odnosno zašto su protiv koordinacionog tijela koje je predložio Mektić, a za operativnu grupu dao je resorni ministar. On u toj odluci zamjenjuje glavnog tužioca Bosne i Hercegovine i on vodi to koordinacijono tijelo. Također, operativna grupa počinje da ima istražne radnje, to jest formiranje istražnih timova i provođenje radnje što je protivzakonito jer ne može niko tužilaštvo Bosne i Hercegovine da oduzme nadležnosti. Imali svrhe ulaziti u realizaciju Mektićeve ideje, Šarović nije mogao odgovoriti. Smatra da će to biti procjena ministra sigurnosti. On će podržati svako kvalitetno rješenje koje će unaprijediti borbu protiv terorizma u Bosni i Hercegovini. Ako se uđe u realizaciju Mektićeve ideje, Šarović je uvjeren da će biti uvažene sve zamjerke nižih nivoa vlasti, pa tako i vlade Republike Srpske. Gost dnevnika biće Nedžad Korajlić, dekan Fakulteta kriminalistike, kriminologije i sigurnosnih studija Univerziteta u Sarajevu.
Predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o uništavanju municije i minsko-eksplozivnih sredstava oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zaduženo je Ministarstvo odbrane da u okviru propisanih procedura, implementacijom međunarodnih sporazuma, ugovora i odluka prihvaćenih od nadležnih institucija uništi sve količine neispravne municije i minsko-eksplozivnih sredstava koji su kao takvi identifikovani nakon izvršenih pregleda na lokalitetima Gabela Čapljina, Duži Trebinje, Bačevići Mostar, Car Dušan Rudo, Krčmarice Banja Luka, Blažuj Sarajevo, Kozlovac Tuzla, Krupa Hadžići, Kula 2 Mrkonjić Grad. Iako sanacija terena nakon najnovijih pokretanja klizišta na području Bosne i Hercegovine koji su ugrozili živote brojnih ljudi i njihove domove još traje, posada helikoptera Mi-8T nakon redovnog trenažnog izviđačkog leta nije imala razloga za uzbunjivanje i signaliziranje na akcije. Donosimo priču kako izgleda jedan radni dan pilota oružanih snaga naše zemlje. U ljetnom periodu, ali i na jesen, česte su aktivnosti i djelovanje drugog helikopterskog skvadrona Brigade zračnih snaga i protuzračne odbrane Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Posebno gašenje požara u cijeloj Hercegovini, a u zimskom periodu, osim spašavanja i evakuacije ugroženog stanovništva, česta su i dopremanja medicinskog materijala na području Bjelašnice. Mi obilazimo ta područja, gledamo mjesta gdje bi mi mogli izvršiti evakuacije, gdje su ta mjesta naših slijetanja kritični, šta bi se moglo desiti, da li bi mogli nešto dojaviti našim službama, ako primijetimo nešto da je kritično, da bi mogli mi preko naše službe aktivirati one koji su zaduženi za to, kao što je Centar za spašavanje Ministarstva sigurnosti. Najveći neprijatelj pilota, kažu, je vjetar, jer se kiša, snijeg, led vide, osjete kao i magla, ali za čud vjetra nikada se sa sigurnošću ne smije tvrditi gdje će okrenuti. Mi smo imali pozive i telefonima, pošto ja koristim onaj telefon za komunikaciju u tim presjecanim, vidio se to je presjecan, jednostavno mi nemamo komunikaciju sa tornjem koji nas vodi. Tako da u tom nekom dijapozonu, kad smo mi onaj osjećeni bez komunikacije, nekako se osjećate nemoćno. Ako vam se nešto desi, nemate kome da javite. Upravo pripadnici ove brigade odigrali su jednu od najznačajnijih uloga u spašavanju ljudi tokom majskih poplava u Bosni i Hercegovini 2014. godine, ali i drugim brojnim kriznim situacijama. To im je, kako kažu, nešto najteže u karijeri majora. Ti jednostavno nemaš osjećaja da ti trebaš da spasiš jednog čovjeka. Treba spasiš 20.000 ljudi u tom gradu. Ti se osjećaš tako nemoćan, jer ti možeš da, recimo, helikopter da povezeš 24 i da pređeš limit i da natovariš, recimo, 40 ljudi. A pomoć sa svakog krova je neko mahao i tražio pomoć. To je bilo strahovito. To je za mene bio najopisljiviji, jedan od najtežih momenta u mojoj karijeri. I pored toga što se uglavnom susreću i djeluju u kriznim situacijama, među helikopterskom posadom zna biti i srećnih trenutaka, posebno kada nekome spase život prilikom evakuacije. No i pored svega što su učinili u proteklim godinama, pripadnici protuzračne odbrane Oružanih snaga Bosne i Hercegovine ostali su skromni. Iako im komplimenti prijaju, sebe ne smatraju herojima kako ih građani doživljavaju. Vele da samo radi svoj posao. Nevrijeme je praćeno jakom kišom, vjetrom, grmljavinom i gradom koje je proteklih dana zahvatilo područje opštine Bareš, Žepče i Zenica, nanijelo je veliku štetu tim lokalnim zajednicama. Sutra će na sjednici vlade Zeničko-Dobojskog kantona biti raspravljano o stanju na ugroženim područjima, prvenstveno stanju u selima Stupni Dok od Bareša i Šahmani u opštini Žepče. Planirano je da se opštini Žepče dodijeli 50.000 maraka interventnih sredstava, opštini Bareš 100.000, a uspostavljena sa drugim strukturama civilne zaštite Bosne i Hercegovine, humanitarcima CRS-a, a i ostalim međunarodnim institucijama. 19-godišnji EH preminuo je od posljedica povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći koja se noćas oko 2 sata dogodila na dijelu magistralnog puta M18 u naselju Previle, opština Srebrenik. U ovoj nesreći su učestvovali 20-godišnji BS koji je upravljao automobilom Golf 2 i 41-godišnja EH koja se nalazila za upravljačem automobila Passat. BS je hospitaliziran u jedinici intenzivnog liječenja klinike za anesteziologiju i reanimatologiju. Ima povrede u predijelu abdomena, a trenutno je u stabilnom stanju.
Njemačka policija uhapsila izbjeglicu iz Alžira koji je pobjegao iz psihijatrijske ustanove, ušao u tržni centar u Bremenu i prijetio da će aktivirati bombu i uništiti centar. Ovim je okončan još jedan u nizu incidenata koji u posljednje vrijeme potresaju Njemačku. Policija je uhapsila 19-godišnjeg izbjeglicu iz Alžira, tražioca azila na glavnoj željezničkoj stanici u Bremenu poslije višesatne potjere. Navode da je Alžirac bio u pritvoru zbog nekoliko krađa i da je izražavao privrženost takozvanoj islamskoj državi i suosjećao sa napadačem koji je prošlog petka u Minhenu u šoping centru ubio 9 osoba. Ipak, za sad nema dokaza da Alžirac ima veze bilo sa tim napadačem, bilo sa ISIL-om. Šoping centar koji se nalazi na oko 40 km od psihijatrijske ustanove, evakuisan je pošto su građani prijavili muškarca koji se čudno ponaša i identifikovali ga kao nestalog pacijenta. Dobili smo dojavu od građana da se osoba u šoping centru ponašala čudno. Nedugo poslije dobili smo potvrdu da se radi o izbjeglici iz Alžira koji je pobjegao iz psihijatrijske bolnice i tom prilikom je prijetio da će raznijeti cijeli šoping centar. Srećom, naši pripadnici su ga uspjeli uhvatiti i spriječiti u toj namjeri. Nakon višesatne potjere za pacijentom koji je pobjegao iz psihijatrijske bolnice, uspjeli smo da ga uhvatimo na željezničkoj stanici. Alžirac je iz pritvora prebačen u psihijatrijsku ustanovu pošto je više puta pokušao da se povrijedi i pošto je utvrđeno da je konzumirao drogu. Nismo bili upoznati šta se zapravo dešavalo, samo su nam u šoping centru rekli da napustimo zgradu zbog tehničkih problema i svi smo je napustili. Ali od određenih ljudi sam čuo da je osumnjičeni uzimao drogu i da je pobjegao iz psihijatrijske bolnice. U Njemačkoj je od 18. jula u više napada ubijeno 15 ljudi, među kojima i 4 napadača. Njemački zvaničnici 2 od tih napada povezuju sa islamskom državom. Njemačka policija izvršila je pretres jedne džamije i 8 stanova u Hildesheimu zbog sumnje da je žarište radikalnih selefista. Ministar unutrašnjih poslova Donje Saksonije kazao je da je oko 400 policajaca, među kojima su bili i specijalci, učestvovalo u pretresima. Vlasti vjeruju da ta grupa radikalizuje muslimane i hrabri ih da idu u zone sukoba. Njemački zvaničnici navode da je u zemlji posljednjih godina u porastu broj selefista i njihovih simpatizera, te da ih sada ima 8.900, što je u odnosu na kraj 2014. godine više za 1.900 osoba. Utvrđen je identitet i drugog napadača na crkvu na sjeveru Francuske kada je ubijen sveštenik. Riječ je o 19-godišnjaku sa istoka zemlje koji je odranije poznat vlastima kao osumnjičeni za veze sa ISIL-om. Identifikovan je kao Abdel Malik Nabil Petitjean koji je iz grada na istoku Francuske u blizini granice sa Njemačkom. Policija je u junu otvorila dosije Petitjeanu zbog sumnje da je radikalizovan, a vlada navodi da takvih u zemlji ima oko 10.500. Europska komisija pojačala je pritisak na Poljsku zbog problematične reforme pravosuđa. Od ove članice Europske unije traže da u naredna 3 mjeseca znatno ublaži planirane reforme. Novi je to korak Europske unije u postupku zaštite vladavine zakona. U Poljskoj je na vlast prošle godine došla nacionalno-konzervativna stranka Pravo i pravda i odmah započela sa reformom čiji je cilj ograničavanje prava Ustavnog suda. Prema novom zakonu, Ustavni sud bi mogao odluke donositi samo 2/3 većinom, što je u praksi gotovo nemoguće. Kao odgovor na te promjene, Europska unija je početkom godine pokrenula provjeru vladavine zakona prvi put protiv neke od članica Europske unije. U poplavama i klizištima koje je izazvalo jako nevrijeme na području Indonezije oštećeno je 407 kuća. U toku je evakuacija stanovništva. Prošlog mjeseca Indonezija je također bila zahvaćena jakim nevremenom koje je dovelo do pokretanja brojnih klizišta. Tada je poginulo 46 osoba. Papa Franjo je tokom posjete Poljskoj doživio manju nezgodu kada se hodajući prema oltaru spotakao i pao. U pomoć papi odmah su priskočili sveštenici koji su bili uz njega. I pored pada, 79-godišnji Franjo se brzo podigao i započeo sa misom. Ovo je inače prva posjeta pape Poljskoj u okviru 31. svjetskog dana mladih koji se održava u Krakovu. Gozdravnika, poštovani gledaoci, gospodin Nedžad Korajlić, dekan Fakulteta kriminalistike, kriminologije i
sigurnosnih studija Univerziteta u Sarajevu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Profesore, zašto već godinama ne uspijemo riješiti problem povratnika u činjenju krivičnih djela? Pa naravno, povratnici su veliki problem za sve države, pa i Bosnu i Hercegovinu. Riješiti problem povratništva nama ne može se riješiti preko noći, za jedan dan, za jednu godinu. To je jedan sistemski problem od momenta izricanja pravosnažne sudske presude do momenta kada se on upućuje na izdržavanje kazne. Naravno, ovdje imamo problem znači, naših entitetskih, kantonalnih i svih ostalih problema koji imamo upućivanja lica i sve ostalo. Tako da su zatvori pojedini, odnosno kazno-popravne ustanove, su prezatrpane izvršiocima krivičnih djela, neke imaju slobodnog mjesta i tako dalje. I vrlo često imam osjećaj, a i ono raspolažnim podacima, da se donekle izvršiocima kao godi u koji će zatvor da izdržava kaznu, što je nezamislivo stvarno. To su naši ti problemi koji imamo na toj nekoj unutrašnjoj našoj toj sceni, što je loše. Naravno, i uslovi u kazneno-popravnoj ustanovi su izuzetno loši. Mi, naši zatvori, znači, odnosno naše kazneno-popravne ustanove, ustanove gdje se izdržavaju krivične sankcije, su zapuštene u odnosu na one kakve vladaju standardi u našim susjednim zemljama iz okruženja, a pogotovo u evropskim zemljama. A od nas se Bosna i Hercegovina traži da se ispune određeni standardi. Naravno, za to su potrebni veći budžeti, veća sredstva, finansiranje ministarstava pravde i svega ostalog što u nizu ide. Naravno, poslije toga su problemi također prihvatanja takvih lica nakon izdržavanja kazne, kad su uslovne, kad su prijevremeni izlasci iz kaznu popravne ustanova, znači tako dalje. Tako da imamo jedan sistemski problem, znači prvo problem je, mislim, materijalne prirode kada su pitanje kaznu popravne ustanova, a zatim sigurno i onaj ljudski faktor gdje se ponekad zapitamo da li neke osobe koje su dobile pravosnažnu sudsku presudu i trebaju da izdrže, ne idu po nekoliko godina. Da li to ima onda problema u onima koji upućuju na izdržavanje kazne? To je sada sigurno stvar za istražiti. Ovako da kažem nešto proizvoljno, bilo bi s moje strane preslobodno. Broj podnesenih izvještaja o tim počinjenim krivičnim djelima nesrazmiran je broju presuda. E sad, ko ne radi dobro svoj posao u tom trianglu, trokutu, je li? Policija, tužilaštvo, sud? Pa mislim da je to na svim tim linijama imaju određeni problemi. Dobro ste pitali to, nepodnošenje, odnosno nepotvrđivanje optužnica, neodbacivanje krivičnih prijava, govorimo o Republici Hrvatskoj, iz razloga što sam zajedno sa kolegom Šupernom iz Hrvatske i kolegom Dritonom iz Prištine radili jednu analizu odbačaja krivičnih prijava i nepotvrđivanja optužnica. Dakle, se u Bosni i Hercegovini to kreće oko 14%. To je, znači, za federaciju, to je stvarno veliki podatak. Znači, nepotvrđivanja optužnica kod sudije za prethodni postupak, zatim kada to dođe, onda ide prvostepena, pa drugo prvostepena, to izađe na kraju možda i 50%, možda i više od onog prijavljenih do onih pravosnažno presuđenih, što je sigurno veliki problem. Naravno, u početku imamo, znači, prijavu krivičnog djela policiji ili tužilaštvu. Policija prikuplja, odnosno ovlaštena smo lica prikuplja, saznaje dokumente, šalju tužilaštvu, tužilaštvo vodi istragu. Naravno, imamo tu više faktora. Tužilaštvo je pretrpano. Tužilaštvu trebaju veći broj tužilaca. Tužilaštvo je veći broj istražitelja koji će pomagati tužiocima. Ne možemo očekivati od tužioca da on radi na desetine predmeta u toku mjeseca gdje mu treba možda za jedan da odradi možda nekoliko mjeseci. Tako da su to podaci sigurno koji su problematični. Naravno, zajednica mora da povede računa o tome. Zatim, kada je u pitanju policija, dokumentovanje, evo, juče smo radili neko istraživanje, nešto radimo analizu nečega što smo radili ranije, od možda stotnu izvršenih izlazaka, neću da kažem uviđaja, zato što se ne odrade sve, izlazaka na prijavu o provali u vozilo ili krađu vozila, više od 50% se ne urade po procedurama, zapisnik o uviđaju, ono sve što ide, nego se napravi određene službene zabilješke. Službena zabilješka u konačnici, kada dođe do sudije za prethodni postupak ili do tužioca, ili tužilac neće optužiti osobu ili neće uopšte doći do potvrđivanja optužnice, znači to pada. Bez obzira što će se naći izvršilac, što je on najvjerovatniji izvršilac, što će možda i priznati djelo,
to u konačnici, kada se bude sutra cijenilo činjenice koje mogu da posluži kao dokaz, to neće biti prihvatljivo. I na kraju, naravno, ima na kraju sudi na osnovu fakata koji mu prezentira tužilaštvo, a tužilaštvo faktički dobija od policije. Tako da je to jedan stvarno trokut gdje start je sigurno sa policijom. Znači li to da evo, narednih 20 godina će situacija biti nepromijenjena, da će i povratnici, a i evo, ovi novi koji imamo evo, posljednjih dana također, da vidimo pucači, kako ih zovu, u Sarajevu koji se evo, hvataju oružje i pucaju po gradu, da će jednostavno uživati u tom odnosu, tako da kažem. Znači, znaju, svjesni su da mogu biti zadržani u pritvoru 24, odnosno 48 sati i sutra, odnosno prekustra su ponovo na ulici i mogu da rade šta hoće. Ja vjerujem da to neće biti tako. Znači, imam želju da to bude drugačije. Imam želju zbog naših, zbog svoje djece, zbog vaše, zbog svih nas koji živimo ovdje, mladih ljudi koji jednostavno ne smijemo im dati razloga da odu iz Bosne zbog nesigurnosti. Ne smijemo dati razloga da građani žive u takvom ambijentu gdje se osjećaju nesigurno. Mi moramo stvarati ambijent sigurnosti, da se građani osjećaju sigurno. Dešava se ovo i u Njemačkoj, vidimo što se dešava u Francuskoj. Međutim, vidimo energičnu reakciju organa vlasti, znači zakonodavne, izvršne, sudske i ljudi, znači i pored kritika, sve što imaju na određene strukture u policiji i ostalo, ipak imaju povjerenje. Ima kod njih straha za teška krivična djela. Ali to nama daje još više razloga. Ukoliko ne vidimo adekvatnu reakciju, onda u tom dijelu ne možemo imati ni taj osjećaj. Naravno, ne možemo sve prebaciti na policiju, ne možemo prebaciti na tužilaštvo, na sud. Društvena zajednica također ima mnoge druge mehanizme sa kojima može da utiče, da bolje riješimo urbane sredine, da se ne dešava kao juče što smo imali u gradu velike poplave, gdje je civilna zaštita uradila fenomenalan posao, Federalna uprava civilne zaštite, gdje su sve svoje kapacitete upotrijebili. Ali jednostavno kada u sistemu gledamo od urbanih, od onog urbanog dijela, kada se rade određeni projekti, kada se rade urbanizacija grada i ostalo, to mora da bude u sklopu, znači da se pitaju stručnjaci određenih profila koji su propusti to cijevi potrebni da bi se moglo prihvatiti ta voda. Znači, ne možemo samo praviti neku infrastrukturu koja ne zadovoljava određenim standardima. I onda smo ljuti na civilnu zaštitu, zašto to tako reaguje ili ne reaguje, zašto policija ne radi to što radi. Međutim, moramo stvarno posmatrati ovdje i mislim da znam i sam vrlo često kritikovati nepostupanje ili reakciju, lošu reakciju policije. Međutim, policija isto tako ne može da nema čarobni štapić. Policija od 90% slučajeva uhvati sve. Jeste, uhvati. Riješi, ali onda ove druge instance su... Ovako, molim vas, ne možemo sad govoriti na tužilaštvo. Trebamo vidjeti kako riješi. Pa dobro, radi tužilaštvo. Trebamo raditi analizu. Naravno, tužilaštvo vodi istragu. Ja, gledajući ono što sam imao priliku nekada da radim određene spise i ostalo, vrlo često tužilaštvo dođe nekvalitetna dokumentacija. Ne može tužilac da uradi nešto, da optuži što nije pripremljeno kako treba. I to stoji. A isto tako, policija ulaže enormne napore, znači fali im broj izvršilaca, kvalitet, fali im broj materijalno-tehnička sredstva. Znači sve je to jedno u lancu, u sklopu, da bi se moglo govoriti o jednom kvalitetnom, sigurnom okruženju. Evo još jedan konkretan primjer, dotakli smo se Sarajeva, posljednjih dešavanja ili pucnjeva u gradu. Kako je vaše mišljenje, da li bi te neke kontinuirane racije koje su nekad bile prisutne, poslije rata pomogle u smanjenju broja ovakvih slučajeva, naročito oružja koje se nalazi u rukama pa evo, i maloljetnih osoba? Mislim da je to blic efekat. Racija može izazvati također jedan nesigurnost kod građana. Znači, same te represivne mjere, one sigurno neće donijeti velike rezultate. Biće trenutno, ali kako im možete držati jedan policijski sistem, znači policiju cijelo vrijeme, da to mjesecima, godinama rade samo racije. Onda ćemo se pitati šta rade o druge stvari. Da li rade nešto na operativnom pokrivanju takvih lica? Zašto u tom dijelu nemamo u parlamentu izmjenu zakona? Znači, gdje zakon, jednostavno imaš, mislim da je u Italiji, izvinite ako griješim, ukoliko imate nelegalno oružje, da je to jednostavno sigurna kazna zatvora nekoliko godina. Ukoliko je metak u cijevi, to je još veliku godinu, dvije dana više. Na tome, uzmimo samo primjer, možda je ovako loš primjer, ali eto, mi smo u Bosni vrlo često, kada odlazimo vani u Austriju, u Njemačku, da vrlo se fino ponašamo, vrlo smo pristojni. Ne bacamo žvakaću, tražimo kantu, gdje ćemo to da bacimo, kako smo fini.
Tada mi je prijatelj iz Njemačke govorio, koji je Njemac, kaže i ja bi možda to uradio da jednostavno nemam na to jednostavno nikakvu sankciju. Oni znaju da će to biti jedna sankcija ili ako vozi neregistrano vozilo ili nešto ostalo, tako da će to biti primjerena kazna onome i ta kazna je jedan sigurno jedna generalna prevencija u činjenju raznih drugih zloupotreba krivičnih djela. Naravno, to nije jedini način. Stvaranje svijest kod ljudi da je određeno ponašanje negativno. Svijest kod ljudi da ćemo od građana očekivati da prijavi neko nezakonito ponašanje određenih svojih susjeda, komšija, prijatelja. Znači, ako ništa upozorit će ga na takvo ponašanje. Međutim, vrlo često ljudi zbog te osjećaja nesigurnosti da će možda biti zbog toga što su prijavili, trpit će nešto od nekoga ili od toga koje je prijavio, stvara taj dodatni osjećaj nesigurnosti. Znači, stvaranje kompletnog jednog, poboljšanje kompletnog ambijenta u društvu gdje ne možemo samo od policije, sudstva i tužilaštva rješavati. Nigdje policija, sud, tužilaštva nisu riješili stanje kriminalitete ili neko loše stanje u društvu, nego to mora biti jedna opšta reakcija. Od inspekcija do svih vladnih, nevladinih organizacija. Moraju, prvo na početku moraju policajci na vrhu da budu jedan primjer. Onda idemo sve sistemski i tako dalje. Pa do nas, evo, akademske zajednice, pa do svi ostale. Jasno. Treba li nam, po vašem mišljenju, strožija kaznena politika kada je u pitanju to ilegalno posjedovanje oružja ili samo adekvatna primjena postojećih zakona? Pa za početak bi bilo dobro primjena postojećih, a sigurno da bi bilo, pošto smo mi prostor koji je, evo, opet se dotičemo rata, izašao iz rata, nekada smo to i zbog svoje tradicionalnih nekih tradicionalnosti, kao normalno je da se ima oružje i tako dalje, hladno, toplo, tako da je jednostavno pištolj, nož i tako dalje. Mislim da taj dio moramo da prevaziđemo i da s te strane bi bila sigurno jedna strožija i kaznena politika, a strožija na čuvnom dijelu, znači da se dođe do izmjene zakona, da se takve osobe budu, znači, procesuirane i brže, znači, efikasnost u rješavanju takvih stvari, da ta osoba koja to uradila, kad ode upita, ako imamo tu osobu, imamo 2-3 svjedoka, nema tu puno prostora da kaže pred njoj treba da traje godinu dana. To se rješava u 3-4 dana. Mislim, trebao da se reši. Možda 3, 4, 5, 7. U Njemačkoj, Italiji, možda drugim državama. Vijeće ministara, evo, danas je održalo sjednicu. Međutim, ni danas nisu uspjeli formirati koordinacioni tim za borbu protiv terorizma, ali su, eto, tužilaštvo, obavještajna i sigurnosna agencija osnovale operativnu grupu za borbu protiv terorizma. Koliko zapravo ovakve rasprave odmažu u borbi protiv terorizma i da li nam u stvari treba Vijeće za nacionalnu sigurnost? Apsolutno. Mi moramo imati Vijeće za nacionalnu sigurnost zbog kompleksnosti naše države. Zbog kompleksnosti vidimo i političkog i sigurnosnog sistema u Bosni i Hercegovini. Mi moramo imati tako, pa makar ono da bilo i kozmetičke prirode. Da jednostavno u tom dijelu imamo poruku građanima, da se građani osjećaju sigurni, da im pošaljemo poruku da evo organi vlasti rade. Znači, mi imamo odgovornost, znači i Federacija, Republika Srpska država, imamo odgovornost prema svim građanima. Mi i u Sarajevu i u Banja Luci. Banja Luka ima prema građanima Federacije i Federacija prema građanima Republike Srpske da se osjećaju sigurno. Šta znači jedno koordinacijsko telo? Pa nećete time razvlasti niko. Znači, operativni poslovi opet idu na ove agencije koje postoje u Republike Srpske, Federacije, na SIP-u i sve ostalo. I mislim da je dobro što je ovo na kraju i tužilaštvo i na državnom nivou da su formirali, ako ništa, taj jedan segment, a taj savjet za nacionalnu sigurnost bi u narednom periodu trebalo što prije formirati iz razloga što to traži od nas i određeni put, evropski put kojim trebamo da idemo. Bosna i Hercegovina bez što prije ulaska u evropske integracije, bez što priješnjeg ulaska u NATO, mislim da bi moglo da bude za Bosnu sigurno lošije nego da je bolje. Profesor, hvala lijepo što ste izvodili vrijeme. Hvala vam, hvala našim gledalcima. Hvala lijepo. Još dvije informacije do kraja dnevnika. Počinje konzervacija rimskog mozaika u Skelanima. Ministarstvo vanjskih poslova Njemačke dodijelilo je 60.000 eura za očuvanje arheološkog blaga Bosne i Hercegovine koje je još skriveno pod zemljom u Skelanima pokraj Srebrenice.
Na mjestu današnjih Skelana, općine sa oko 1500 stanovnika, u drugom vijeku nove ere postojao je Rimski grad, administrativni centar ove regije, koji je bio dom za oko 40.000 carinika, rudara i čuvara imperijalnog puta. Na inicijativu Narodne biblioteke u Srebrenici, u Skelanima su 2008. počela istraživanja i te su godine prvi put iskopani mozaici. Njemačka je danas donirala 60.000 eura za očuvanje ovog arheološkog blaga. 2014. otkrili smo prvo 40, pa onda još 140 kvadrata mozaika, s tim što se mozaici na presjecima dok smo došli sa iskopavanjima pojavljaju drugi, već i se vide, nadziru se sljedeći. Znači, sam projekat je mnogo, treba mnogo sredstava i treba dosta stvarno sredstava i za zaštitu. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva vanjskih poslova Njemačke, uskoro će početi radovi na preventivnoj konzervaciji mozaika. Vjerujem da će nastavak aktivnosti na njihovoj preventivnoj konzervaciji sačuvati ih za buduće generacije, omogućiti njihovu zaštitu i prezentaciju. Ambasada Njemačke godinama sarađuje sa Komisijom za očuvanje nacionalnih spomenika BiH. Među ostalim, pomogli su obnavljanje ulaza u jevrejsko groblje u Sarajevu i renoviranje crkve u Vozuči. Raduje me da mogu potpisati sporazum o nepovratnim sredstvima u visini od 60.000 eura. Drago mi je što ćemo pomoći očuvanje velikog arheološkog blaga ovdje u Bosni i Hercegovini. Iz uprave muzeja nadaju se da će Skelani nakon arheoloških otkrića zauzeti reprezentativnije mjesto na turističkoj ponudi Bosne i Hercegovine. A Lutrija Bosne i Hercegovine partner je Sarajevo Film Festivalu 6. godinu za redom. Iz menadžmenta Lutrije ističu da će podržavati sve projekte koje Sarajevo čine prepoznatljivi. Bosansko-Hercegovačka prestonica se polako priprema za jedan od najvažnijih kulturnih događaja u godini. Uskoro će Sarajevo poprimiti festivalski izgled, jer 12. avgusta zvanično počinje Sarajevo Film Festival. Lutrija Bosne i Hercegovine i ove 6. godine za redom podržala SFF, koji Sarajevo čini prepoznatljivim svetskim centrom filmske industrije. Lutrija Bosne i Hercegovine evo već 6. godinu za redom podržava aktivnosti vezane za Sarajevo Film Festival. Ponosni smo na naše partnerstvo sa jednim ovako renomiranim festivalom. Vezujemo se za sve projekte koji čine naš grad prepoznatljivim, a i našu državu prepoznatljivom u svijetu. Obavili smo razgovore sa Lutrijom i naišli smo već od početka na zaista puno razumijevanje i čini mi se to je bila ovako jedna od uspješnijih priča Sarajevo Film Festivala, da je uprava Lutrije Bosne i Hercegovine prepoznala to što radimo, da su osjetili da je to također značajan doprinos za stvaranje jedne bolje klime u Sarajevu, za stvaranje nekih pozitivnih trendova koje se naravno vjerovatno onda odraze i u njihovom poslovanju. Potparol Lutrije Nedim Hamzić ističe da će u narednom periodu nastaviti da podržavaju projekte koji su vezani za uzdizanje kulture i umetnosti. Ono što ćemo mi raditi u budućnosti je da se vezujemo za ovakve projekte i da radimo, da našu društvenu odgovornost proširujemo na one projekte koji se vezuju za kulturu, umjetnost, a i razvoj filma. Toliko u Dnevniku, hvala na pažnji, doviđenja. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine će u Tuzli boraviti do 4. augusta, nakon čega seli u Sloveniju, gdje će posle jakog turnira u Celju nastaviti sa drugim i najvažnijim dijelom priprema, u Svetom Martinu na Muri. U Sloveniji ćemo igrati prvu utakmicu protiv Belgije, koji je izuzetno jak tim, međutim, tu nam rezultat, vrlo je rano ta utakmica, ali nam je dosta dobro da iskoristimo tu priliku da probamo ove momke, da im damo šansu jer su oni to zaslužili. I da jednostavno u tom periodu do 4. istestiramo sve što budemo trebali testirati. Selektor Damir Mulaomerović na prvom okupljanju ima 12 igrača, uglavnom mlađih, a osim očekivanih, zadesio ga je jedan neočekivani otkaz, Kenana Karahodžića, koji je nastupao za U20 reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Jusuf Nurkić reprezentaciji će se priključiti 1. augusta, a Mirza Teletović 7. augusta u Sloveniji,
nakon čega će se izdvojiti 14 igrača koji će putovati na završni pripremni turnir u Makedoniji i koji će činiti okosnicu BH državnog tima. Ja mislim da u ovoj grupi koju smo mi da možemo da napravimo taj iskorak, tako da se kvalifikujemo na ovo evropsko. Ali sve ćemo da vidimo kroz treninge i sve, ne znamo još ni kako su odozvali ostali igrači u drugim reprezentacijama, pa tako da ne možemo ništa sad dogovorimo što se toga tiče. Prvu kvalifikacionu utakmicu za odlazak na Eurobasket naredne godine reprezentacija Bosne i Hercegovine igra na gostujućem terenu protiv Rusije 31. augusta, nakon čega slijede dvije domaće utakmice protiv Švedske u Sarajevu 3. septembra i Rusije u Tuzli 7 dana kasnije. Kvalifikacioni ciklus završava gostovanjem protiv Švedske 14. septembra. U nastavku zasjedanja Skupština fudbalskog kluba Velež je izabrala svoje novo rukovodstvo i druge organe kluba. Među 87 prisutnih delegata na zasjedanju Skupštine, ali i okupljenim navijačima, posebno je pozdravljena informacija da su u nadzorni odbor imenovane tri Veležove legende i nekadašnji proslavljeni fudbaleri Duško Bajević, Enver Marić i Džemal Hadžiabdić. Izabran je i novi predsjednik Skupštine fudbalskog kluba Veleža, to je Almir Taso iz Mostara, koji je u svom obraćanju Skupštini nakon izbora najavio odlučnu borbu za povratak Veleža na stare staze slavi. Izvršena je i popuna upravnog odbora, tako da je to tijelo ponovo kompletirano i može nesmetano nastaviti rad. Skupštinu je vodio Sali Grbić, koji je istakao da svega ovoga ne bi bilo da nije bilo velike podrške udruženja građana Mostarski rođeni i kluba navijača Red Army. Po okončanju skupštine izbora najvažnijih organa kluba, navijači Veleža su spontano proslavili uspješan završetak rada skupštine. Mnogi od njih vjeruju da je na ovaj način stavljena tačka na dugotrajne probleme rođenih kluba, koji je oduvijek za Mostarce i Hercegovce bio više od sportskog kolektiva.